Yeah.
Thank you.
Thank you.
Ajde.
Ali je nizo što nije bo, ono tamo diže bez veze. A taj ne zna su oni tu sudija. Ajmo! Gdje su prekinuli onu akciju kad je... Kovačević, je li pustio sudija Reniću u loptu i ovaj aktivira se posle minute štefek i on onda svira. Dobro, kažem ja, znači ne zna suditi, ne zna. Thank you.
Thank you.
šinski sam. Thank you.
ljubi, nemoj, pusti ga u kurac, vidi šta je lud. Thank you.
Thank you.
Miro, tačno. Sviđa parada kao bate, da te bolo li za publiku. Thank you.
Oh.
Boli, bre. Boli, brate. Thank you.
Thank you.